Prvo polugodište u svim školama na teritoriji Rasinskog okruga završeno je po planu i programu bez ikakvih nepredvidivih okolnosti, a nastava se odvijala neposredno. Kako nam je rečeno u školskoj upravi, tokom raspusta održavaju se sastanci sa direktorima srednjih škola koji su vezani za plan upisa srednjoškolaca. Dakle, sada ćemo intenzivirati sve sastanke, proširit ćemo, bit će tu i učesnika regionalne privredne komore, nacionalne službe za zapošljavanje, preduzetnika, jer ćemo bavimo se u ovom gradu i dualnim obrazovanjem i da će naša deca imati prilike da posećuju i poslodavce i raditi po dualnom obrazovanju. Mi svake godine imamo otprilike nekih 150 učenika koji rade po dualnom sistemu obrazovanja i naravno trudit ćemo se da se učenici dobro pripreme, učenici osmog razreda se dobro pripreme za završni ispit. Imaćemo u martu mesecu probni završni ispit, u junu mesecu završni ispit i nadam se da ćemo kao i prethodnih godina, pošto smo mi školska uprava u vrhu što se tiče rezultata završnog ispita, da budemo uspešni kao i prethodne godine. I sad ovom prilikom moram da kažem da smo mi školska uprava koja je u prošloj školskoj godini, odnosno na krosu RTS-a, kroz Srbiju, osvojila prvo mesto, dakle od 17 školskih uprava. Dakle, mi smo dobili prestižno priznanje, veliku zlatnu medalju za masovnost u ovom takmičenju. Nadamo se da ćemo ove godine organizovati kros RTS-a, jer smo imali pre jedno 8-9 godina kros RTS-a na Slobodištu. Govorili smo tada, ako uradimo, napravimo stadion atletski, imaćemo takmičenje, tako da, evo, imamo stadion, nadam se da ćemo ove godine kroz RTS-a dovesti u Kruševac i da će iz svih opština i Rasinskog okruga učenici ovde da dođu i da imamo jedno velelepno takmičenje. Osnovci i srednjoškolci su na zimskom raspustu do 19. januara, odnosno u školske klupe vratit će se 22. januara.